Proteklih nedelja Rusija je postavila oko 100.000 vojnika blizu granice sa Ukrajinom, što je izazvalo strah da će doći do napada i novih sukoba, ali Ukrajina nije jedina zemlja koja se potencijalno pribojava ruskih vojnih akcija. Sredinom januara, kako prenose švedski mediji, u vode Baltičkog mora u blizini najvećeg švedskog ostrva Gotland uplovilo je, a potom i isplovilo 6 ruskih vojnih desantnih brodova. Šveđani su ubrzo odgovorili slanjem svojih trupa na ostrvo Gotland. Izvršeni su pravi desant i invazija na idilično i mirno ostrvo, koje su preko leta uglavnom posjećivale stotine hiljada turista. Od sredine januara mir egzotičnog ostrva, na kojem živi oko 60.000 meštana, narušavaju svakodnevne patrole vojnika koji su naoružani do zuba. Također ostrvo nadleću avioni, raspoređeni su tenkovi i ostala borbena vozila. Ostrvo Gotland poznato je i kao Baltički Kipar, zbog toga što je bilo ključna strateška tačka Švedske vekovima. Tek 2005. godine švedska vlada je odlučila da pretnje i tenzije više ne postoje i povukla vojne jedinice sa ostrva, što se ispostavilo kao veoma pogrešna procena. Strani mediji prenose da bi Gotland mogao da bude sljedeće mjesto na koje će Kreml uperiti svoju snagu, ali švedski ministar obrane Peter Hultqvist vjeruje da imaju dovoljno prijatelja da bi se osjećali sigurno, iako nisu zemlja članica NATO-a. I dok Rusija tvrdi da ne želi rat sa Ukrajinom, njihov zahtjev je da Ukrajina nikada ne postane NATO članica. SAD i NATO su to na pregovorima odbili, a tenzija nastavlja da raste uprkos pričama o potrazi za diplomatskim rješenjem.